Voda je izvor života. Zemlju zovemo i plavim planetom, jer 71% planeta je prekriven vodom. Kontinenti dijele vode u 3 oceana, Atlantski, Tihi i Indijski. Jeste li znali za 5 otoka plastike? Ocean stvara najmanje 50% kisika na zemlji. Voda se tijekom normalnog prirodnog ciklusa pročišćuje. Zagađivači. Kada kiša pada, s njom padaju i Zagađivači iz zraka. Sve se ne mogu apsorbirati, pa voda postaje nečista. Osim toga, problem za vodu i ekosustav je plastika, koja postaje mikroplastika, a ona ne nestaje već ulazi u hranidbeni lanac životinja pa i ljudi. Onečišćena voda ulazi u rijeke i oceane. Ona natapa tla, a podzemnim riječnim tokovima dospijeva i ispod površine. Iako je zagađenje vode prisutno, svakodnevno nama je nevidljivo. Bojan Slat je vidio. Rođen je 1994. godine. Sa 16 godina ronio je u moru. Tada je vidio da ima više plastike nego riba u moru. Kako se kaže, bila je to kap koja je prelila čašu. Bojan je počeo razmišljati i djelovati. Bojan je držao govore i okupljao ljude, istraživao, pisao projekte i smišljao ideje. Kako očistiti ocean od plastike? Njegov projekt zove se The Ocean Cleanup. Još uvijek dječak, ali i mladi inovator i poduzetnik. Našao je način kako da financira i realizira ovaj veliki poduhvat čišćenja voda. 2021. organizacija je uklonila 28.576.032 kg. Dio te plastike pretvoreno je u dizajnerske sunčane naočale. Bojan i njegov tim osmislili su Interceptor, brod koji sprečava plastici iz rijeka ulazak u mora, odnosno oceane. Koji mi problem vidimo? U školi smo proveli istraživanje. Pokazalo je da od početka školske godine do kraja siječnja smo bacili 4860 komada plastične ambalaže. Gdje ta plastika završava? U kanti za recikliranje. Je li se ona uopće reciklira? Možemo li naći način kako da smanjimo upotrebu plastike u školi? Možemo li naći način da ponovno upotrijebimo jednokratnu odbačenu plastiku? Znamo da postoji način kako da ju recikliramo i da budemo kreativni. Pomozite da budemo dio globalnog projekta. Precious plastic. Već smo počeli, na dobrom smo putu!